Bolnica za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Mlječanica u Kozarskoj Dubici. Nakon višegodišnjeg finansijskog kolapsa u prošloj godini pozitivno je poslovala. U infrastrukturu ove zdravstvene ustanove u proteklih godinu i po dana uloženo je 250.000 maraka. Renovirani su svi smještajni kapaciteti, prizemlje te dio hidroterapijskog bloka. U funkciji je i novi lift vrijednosti 21.000 maraka, od čega je 18.000 maraka donacija predsjednika Republike Srpske. Bolje uslove prepoznali su i pacijenti. Prije dvije godine i sada su razlika što se tiče uslova, pa jedno, po mom mišljenju, 70%. Sada je bolje nego što je bilo. Veoma sam zadovoljan uslugama sa smješajem isto tako. Prioritet rukovodstva je rješavanje gorućih problema, ali i dalji razvoj ove medicinske ustanove. Ono što je nama primarno sada u ovom trenutku jeste sanacija krova i krovne konstrukcije. Sada stvaramo pretpostavke i pravimo financijski model da se i taj problem prevaziđe, a onda u narednom periodu, svako kao što sam rekao, treba Mlječanicu dizati na viši nivo. Preko 10 miliona treba da dođe investicija da Mlječanica zaokruži priču. Trenutno raspolažu sa 147 kreveta, a zbog popunjenosti pacijenti čekaju i do 12 mjeseci na dolazak u banju. Zbog toga povećanje smještajnih kapaciteta jedan je od planova. Neophodna je podrška institucija Srpske. Ja sam ubijeđen da u 2019. i 2020. godini će doći do realizacije toga plana. Ja sam želio da na limicu mjesta pogledam kako bi ja mogao sa svoje strane preko naše vlade i drugih institucija pospješiti da se u ovaj prostor ovdje ulaže. Banja Mlječanice zapošljava 94 radnika, kojima je posljednji 12 plata isplaćeno u bruto iznosu.